I vaša služba je uključena u potragu za nestalim dječakom u Herceg Novom, koji je zapravo nestao preksinoć oko 22 časa. Recite nam šta ste uradili juče, odnosno šta se radi danas kada je vaša služba uključena? Ovako, prvo hoću reći da ovakvi slučajevi se dešavaju jednom ili dva puta u toku godine prema našim iskustvima u prethodnim godinama i Uprava pomorske sigurnosti upravljanja na lukama kao, da kažem, institucija koja je kompetentna za traganje i spašavanje na moru. Aktivirali smo nacionalni plan traganja i spašavanja na moru, koju uključuje se sve, da kažem, jedinice mornarice Vojske Crne Gore, sektora granične policije, Uprave pomorske sigurnosti, upravljanje lukama, onda komunikacija sa kopnim jedinicama, gde vidite i ovdje da to funkcioniše ovih dva dana besprekorno, bez ikakvih problema. To su službe zaštite i spašavanja iz Herceg Novog, Crvenog krsta, čak u tim slučajima angažujemo ne sada, i sve ostale institucije, centar bezbjednosti, sad da ne nabrajam. Što je bio slučaj zbog veoma loših vremenskih uslova i zamućenosti mora, prvenstveno nemogućnosti ronioca, jer oni su na sad najpotrebniji ronioci regionalnog centra za deminiranje iz Bijele. Normalno, oni su tu dva dana sa nama, juče su, da kažem, uradili jedan zaron, međutim, jake struje i mutna voda su ih onemogućili u tome. Mi smo angažovali juče jedan spasilački skuter koji je specijalan za ove namjene, danas i drugi. Takođe, u ovom trenutku da na moru se nalazi šest državnih plovila svih ovih institucija koje smo nabrojali i takođe tri privatna plovila koja su na putu da dođu da cijelodnevno traganje vršimo morskim putem. S druge strane, juče vazduhoplovca Crne Gore nije bio u mogućnosti da dođe zbog vremenskih uslova i on se sad trenutno nalazi u pretragu kompletnog Hercegnovskog zaliva od Tjesnaca, Kumbora do Prevlake i ovamo prema obali sa obje strane i Rose i Pedanice, gdje se mi sad nalazimo. Evo, rekli ste da je uloga ronilaca izuzetno važna u ovom trenutku. Koliko imam informaciju, oni bi trebali da zarone, je li tako? Pa jeste. Danas će raditi neku drugu vrstu aktivnosti. Jeste. Očekujemo smirivanje vremenskih uslova. Ovdje iza nas možete vidjeti da još more okrenuje zapadni vjetar, što ne ide baš na ruku, ali u toku dana očekujemo smirivanje mora, da se more izbistri i oni će normalno sa svojom tehnikom koja je napredna, putem, da kažem, sonara i određenih kamera koje su vidljive gore na plovilu, vršiti pretragu terena i nadamo se, eto, u ovom dijelu da ćemo pronaći nestalog dječaka. Hvala vam. Hvala vama.